A u rektoratu Univerziteta u Novom Sadu predstavljen je projekat koji je po prvi put kod nas osvojio sredstva timim programa Evropske komisije. Planirano je da u okviru projekta Antares konzorcijum na čelu sa Novosadskim univerzitetom razvije savremeni naučni centar u Novom Sadu koji će se baviti primjenom savremenih tehnologija u poljoprivredi. Predloženi budžet za realizaciju ovog projekta iznosi oko 30 miliona evra. Predstavljanje projekta organizovao je Centar za promociju nauke. Kroz Antares u konkurenciji od skoro 200 naučnih centara iz Evrope BioSense centar je izabran kao jedan od potencijalnih evropskih centara izvrsnosti, jedini zemlje koja nije članica Evropske unije. Razvoj ovakvog centra pomoći će domaćem poljoprivrednom sektoru da parira konkurenciji na globalnom nivou. Predloženi budžet za realizaciju projekta iznosi 433 hiljade evra u prvoj i 29 miliona evra u drugoj fazi. Sa dobijenim sredstvima će biti izrađen biznis plan, a ako ga Evropska komisija usvoji, onda će biti dobijena sredstva za osnivanje Evropskog centra izvrsnosti. Mi smo izuzetno ponosni da je Evropska komisija prepoznala ovaj naš trud i naš pristup i kroz projekat Antares nam pružila mogućnost da postojeći BioScience centar razvijemo u Evropski centar izvrsnosti za primene savremenih tehnologija u održivoj poljoprivredi. Time se naša nauka, ali i naša zemlja stavljaju na evropsku mapu. Naš centar je dobio šansu između 200 centara naučnih iz cele Evrope. Ušli smo u prvih 20, dobili smo šansu da napravimo u ovoj zemlji jedno novu vrstu rada, da zadržimo naše mlade naučnike koji su odlični. Osnova rada BioSense centra su multidisciplinarna istraživanja naprednih informacijono-komunikacijonih tehnologija i njihova primjena u održivoj poljoprivredi, proizvodnji hrane i ekologiji. Realizacijom projekta Antares bilo bi stvoreno regionalno naučno središte. I mi ćemo podržati naravno taj projekat u okviru kreditne linije Evropske investicione banke koja nam stoji na raspolaganju. Mi se nadamo da će sada prestoji pred nama naporan rad, znači ovo je samo prva etapa gde su dobijena sredstva od nešto malo manje od pola miliona evra za izradu studije izvodljivosti o budućoj aktivnosti i naučnoj i drugoj tog centra, a kasnije će se od tih 28 projekata koji su ušli u uži krug izabrati 5 ili 6. Ovo veliko priznanje Evropske unije je posljedica jednog dugogodišnjeg rada, jedne dugogodišnje i pravilne orijentacije kada su u pitanju naučno-istraživački rad, kada je u pitanju obrazovanje, kada je u pitanju ta treća misija, to je saradnja sa okruženjem, ta preduzetnička funkcija univerziteta koju mi također razvijamo. BioSense naučni centar Univerziteta u Novom Sadu postoji 8 godina, a čini ga tim od 68 vrhunskih istraživača koji rade u savremenim laboratorijama. BioSense je do sada uspešno realizovao 27 međunarodnih naučnih projekata, a 16 je u toku. Do sada su realizovana projektna sredstva u iznosu od oko 10 miliona evra.